Uvaženi gledoci, dobroveče. Pratite Info Plus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktualne teme. Ovo su vijesti danas za 8. mart. Crna Gora se iznova i iznova zadužuje za vraćanje dugova. Crna Gora rekorder po broju službenih automobila po glavi stanovnika. Povodom Međunarodnog dana žena protestna šetnja u Podgorici. Sjutro umjereno do potpuno oblačno. Iako zaduženje po kamatnoj stopi od 5,88% jeste povoljno u ovom trenutku, ona i dalje prelazi stopu ekonomskog rasta Crne Gore. Stoga država bi trebalo poraditi na ojačavanju privrede. Jednako je važno procesuirati sva lica koja su državi tokom decenije nanijela višemilionsku štetu, kazali su sagovornici Adria televizije. Ekonomski analitičar Vasilije Kostić smatra da emitovanje obveznica radi vraćanja starih dugova i kredita nije povoljno, ali je nužno. Ova vlada je morala to da uradi ako je mislila da vrati dospjela potraživanja od svjetskih povjerilaca. Dakle, to je nešto što je bilo neminovno. Osim toga, vlada ni ova, niti bilo koja druga ne kreira uslove na svjetskom financijskom tržištu. Dakle, ono što je uloga vlade ili vladinog tima u tom momentu jeste, ili bolje rečeno ministarstvo financija u ovom slučaju, jeste da u datim uslovima nađe najbolju ponudu. Dodaje da vraćanje kredita po kamatnoj stopi od 5,88% pokazuje da je u ovom slučaju posao dobro urađen. Međutim, kamata i dalje nije odgovarajuća budući da prelazi stopu ekonomskog rasta. Država bi trebala da se fokusira na kreiranje produktivnog društva i ekonomije, ističe Kostić. Dok god javno mnjenje ne bude preovlađujuće u tom smjeru, mi ćemo stalno željeti da povećavamo potrošnju na račun sopstvene budućnosti. Dakle, moramo znati da kratkoročni rast potrošnje, nezavisno od rasta produktivnosti, je put u derogiranje i društva i društvenih institucija i ekonomije, odnosno privrede tog društva. To nikako ne može biti put u progres, niti u napredak. To je put u nazadak, ako može tako da se kaže. Zarija Pavićević, predstavnik Alternative, također smatra da je zaduženje bilo nužno, međutim iz drugih razloga. Veliki je problem javni sektor koji je pretrpan. Dolazimo u jednu jako nezavidnu situaciju gdje je trećina od ukupnog broja zaposlenih zaposlena u javnom sektoru. Mi od 240.000, ukoliko se ne varam, imamo 80.000 ljudi koji rade u državnom aparatu. Znate šta se sad dešava? Problem je veliki jer svi ti ljudi moraju da prime plate. Njihova prosječna plata je, ukoliko se ne varam, oko 850 eura, dok je prosječna plata u privatnom sektoru za makar 200 eura manje. Paradoks svega toga je što državni sektor na direktan način zavisi od privatnog sektora. Ističe da takvo stanje nije finansijski održivo, te da je poražavajuće što se zaduženje realizuje radi vraćanja starih dugova. Ništa od toga se ne podiže da bi se otvorila neka fabrika i da bi se odradilo nešto ekonomski održivo. Tako da je ovo samo prvi od, slobodno mogu reći, makar još jednog ili od dva zaduženja u toku ove godine. Mora se naći načina, mora se stati na kraj svemu ome, moraju se procesuirati lica bliska bivšem režimu koji su nanijeli više stotina miliona, čak i milijardi štetu čitavome sistemu. Podsjećamo, 44. vlada Crne Gore nedavno se zadužila 750 miliona dolara, odnosno 687 miliona eura. Podaci Ministarstva unutrašnjih poslova govore da je u Crnoj Gori 4714 automobila registrovanih na ime državnih institucija. Najviše službenih vozila imaju uprava policije, MUP i pošta. Koliko je taj broj opravdan te na koji način novac građana treba da se preusmjeri, u razgovoru sa Ines Mrdović iz Akcije za socijalnu pravdu provjerio je kolega Miljan Živković. U Crnoj Gori je veliki broj vozila. Skoro svaki drugi stanovnik posjeduje automobil ili neku vrstu motornog vozila, ali i san mnogih u Crnoj Gori je da uz državni posao dobije i službeno auto. Oni koji upravljaju državom maksimalno koriste sve benefite i njih se teško odriču, pogotovo neslužbenih automobila, ocjenjuje Ines Mrdović iz Akcije za socijalnu pravdu. Nema potrebe za tolikim brojem automobila, očigledno se radi o jednoj neracionalnosti kojoj je sklono ovo društvo koje upravlja svima nama.
doma i to je stvar koju je davno trebalo raskrstiti na način da se taj vozni park prosto smanji. Međutim, nema političke volje za tim. Kogod je na vlasti, on prosto voli što više benefita, a korišćenje službenih automobila je jedan od tih vrlo značajnih benefita. Mrdović ističe da je odomaćena praksa da se tada sopstveno auto proda ili garažira, a pređe na državne jasle. U tim slučajevima se državna imovina koristi u privatne svrhe pojedinaca. A nas građane sve to dosta košta, jer nije to samo kupovina automobila, nego to je i trošak goriva, tu je i trošak održavanja tih automobila, tu je i trošak registracije i sve što ide uz to. Aktuelna vlada bi morala da se ogromnim brojem službenih vozila što prije pozabavi i da napravi relevantnu procjenu realnih potreba javne uprave i administracije. U tom smislu treba provjeriti primjere nekih od najrazvijenijih zemalja, govorimo o Norveškoj, govorimo o Belgiji i tim visoko razvijenim zapadnoevropskim zemljama, ali ukoliko se smanji taj vozni park, onda taj novac možete da iskoristite za mnogo ozbiljnije stvari u ovoj državi, za različite socijalne usluge, jer smo mi zaista država koja, koliko god mi to ne želimo da priznamo, država koja je poprilično siromašna i potpuno nerazvijena kada su u pitanju ključne socijalne usluge koje su potrebne ovom društvu i ovim građanima. Jedna od kritika bivšoj vlasti čini se da je postala praksa i realnost i post DPS-ovskih vlada. Jasno je da se broj službenih automobila nikada ne smanjuje, a jedina konstanta je obnavljanje voznih parkova i kupovina skupocjenih automobila. Činjenično je stanje koje pokazuje da javnu administraciju nije mnogo briga za državnu kasu i javni novac. Predsjednik internacionalne policijske organizacije Ivan Pekić ocijenio u izjavi za Adria televiziju da je Crnoj Gori prijeko potreban antimafija zakon. Bez jednog takvog zakona, dodaje on, nema suštinske borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije. Nakon kritika međunarodne zajednice i velikog pritiska dijela domaće javnosti, prošle godine nije usvojen zakon o oduzimanju imovine koji je pripremila vlada Dritana Abazovića. Još uvijek aktualni ministar pravde Andrej Milović najavio je da će to zakonsko rješenje biti definitivno stavljeno ad akta, te da će nakon formiranja radne grupe zakon biti rađen po italijanskom modelu. Crnoj Gori je neophodan antimafija zakon, kaže Pekić. Vidjeli smo unazad ove tri godine nakon dugogodišnje smjene vlasti da se spominjao taj antimafija zakon i da se oformila određena komisija. Sjetite se da je gospođa Sjalović izašla iz tog određenog tijela gdje je trebalo da se razgovara o budućem zakonu koji je vezan za antimafija zakon. Međutim, smatram da bi taj antimafija zakon morao da važi ne samo par godina, nekih 5-6 godina, 10 koliko su oni u toj grupi tada radno mislili, već da on mora da važi unazad nekih 30 godina da bismo uopšte mogli i sa onim ljudima koji su u prošlosti činili krivična djela i bili povezani sa određenim kriminalnim grupama privedemo pravdi. Bez jednog takvog zakonskog rješenja nema prave borbe protiv kriminala i korupcije, dodaje Pekić. Na jednom od simpozijuma u Berlinu, u berlinskom bezbjednosnom skupu, kada sam prisustvovao prošle godine, govorio sam na različite teme sa ekspertima iz oblasti bezbjednosti i mogu vam kazati da sam od određenih eksperata čuo da i od neke zemlje ispod milion vrlo teško uvode sistem vettinga, zakona, antimafija zakona i mnogih drugih. I jeste, u pravu su, u Crnoj Gori među 600.000 stanovnika uvijek ćete vi u sektoru bezbjednosti i u nekim drugim političkim strukturama naći ljude koji uvijek dođu nešto u vezi sa nekim da imaju neke određene posljedice, da im neko od rođaka pripadao nekim određenim kriminalnim strukturama i tako dalje. Međutim, apsolutno smatram da ga ipak treba uvesti, iako smo mali, iako smo tako povezani, bez antimafija zakona neće biti apsolutno ni efektne borbe protiv organizovanog kriminala. To je apsolutno moje mišljenje. Da li će to biti prioritet nove vlasti, ostaje da vidimo. 44. vlada je pokazala senzibilitet prema poštovanju sudskih odluka. To je dobro. To je dobro. Sjetite se one nezakonite smjene gospodina Brđanina, pa je on onda vraćen. Sada je na jedan zakonit način smijenjen i to je dobro. Šalje se jedna poruka da apsolutno je premijer i ova vlada spremna da čuje na kraju krajeva i mišljenja struke. Evo, sjetite se i sada, dolazilo je do nekih dilema da li uopšte da koordinira radom uprave policije i sam ministar unutrašnjih poslova, onda kada smo mi iz struke svi izašli zajedno i dali jedno mišljenje da bi to apsolutno bilo nezakonito, premijer je i to saslušao, tako da apsolutno smatram da ima senzibiliteta ova vlada da
posluša i struku, da odradi jedan zakonski okvir vezan za i sam antimafija zakon, jer i taj zakon kada se bude radio, apsolutno se mora saslušati struka u svakom smislu. To ne može sama ni vlada, to ne može sam ni civilni sektor, to ne mogu sami ni advokati, jer naprosto to mora da bude multidisciplinaran jedan okrugli sto gdje bi se doneli neki zaključci i onda na osnovu tih zaključaka se može formirati jedan takav zakon. Da je jedan ovakav zakon neophodan Crnoj Gori potvrđuju izvještaji Evropske komisije u kojima se ukazuje da naša država treba da ima više rezultata u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. A Infoplus nastavljamo ostalim vijestima sa političke scene. Lider Demokratske narodne partije Milan Knežević izrazio je duboko saosjećanje sa, kako naveo, nezapamćenim stradanjem palestinskog naroda i potvrdio spremnost DNP-a da podrži rezoluciju o osudi zločina Izraela u Palestini koja je inicirana peticijom građana Crne Gore. Kako se navodi u saopštenju, Knežević se sastao sa aktivistima pokreta solidarnosti sa Palestinom. Također u saopštenju se navodi da su se sagovornici složili da osuđuju i stradanje nedužnih izraelskih civila od ekstremističkih organizacija. Poslanik pokreta Evropa Sad Dražen Petrić saopštio je da je veća naplata prihoda u januaru od planiranih za blizu 5 miliona eura. To ostvarenje suficita budžeta je, kako kaže, još jedan demant na tvrdnje opozicije da su njihova obećanja građanima nerealna. Upravo suprotno, naš budžet je fiskalno odgovoran i održiv. Dobra dinamika naplate prihoda, pored već uvećanih minimalnih penzija na 450 eura, sasvim realno je i garant pune realizacije programa Evropa Sad 2, kazao je Petrić. Predsjednik Bošnjačke stranke Ervin Ibrahimović saopštio je da je građanski koncept jedini koji Crnu Goru može učiniti funkcionalnom i uspješnom državom. Kaže da pokret Evropa Sad ima šansu da bude stožer političkih snaga koje će napraviti značajne i možda završne iskorake prema Evropskoj uniji, a hoće li iskoristiti tu priliku, ostaje da vidimo. Komentarišući to što je Bošnjačka stranka odbila da potpiše sa drugim strankama opozicije krivičnu prijavu protiv predsjednika Skupštine Crne Gore Andrija Mandića, Ibrahimović tvrdi da uzrok tome nije eventualni ulazak Bošnjačke stranke u vladu. Tražimo društvo koje ne diskriminiše, ne marginalizuje i ne minimalizuje. Poručeno je sa 8-martovskog marša, organizovanog od strane Centra za ženska prava, a pod sloganom Vrijeme za pravdu. U Povorci povodom Dana žena, noseći transparente koji pozivaju na jednakost i osuđuju rodnu diskriminaciju, našli su se građani, predstavnici vlade, partija, nevladinih organizacija i istaknute ličnosti iz kulture. Likovna umjetnica Tanja Markuš kazala je da borba za zakone koji će suzbiti i kazniti diskriminaciju traje godinama. Danas te zakone imamo, ali izostaje pravda. Pravda koja treba da se rodi iz savjesti, inteligencije i volje našeg društva i bude odraz naše slobode. Mi iz iskustva znamo da se promjene ne događaju preko noći. Također znamo da su ovaj dan i ovaj marš simboli naše borbe, da ćemo se sutra truditi da učinimo ovaj svijet boljim isto kao što smo to učinili juče. Ali je važno da danas podijelimo vrijednosti za koje se borimo i sa vama i sa svim onim ljudima koji vjeruju da naše društvo ima snage da se odupre mraku. Izvršna direktorica Udruženja mladih sa hendikepom Marina Vujačić kazala je da se žene sa invaliditetom suočavaju sa predrasudama zbog kojih bivaju dodatno marginalizovane. No ne smijemo zaboraviti da su neke od nas suočene s dodatnim izazovima, da neke od nas nisu doživljene kao žene i da im na kraju društvo često zabranjuje da o tome misle i doživljavaju sebe na takav način. Naša borba ne smije zanemariti žene sa invaliditetom koje su dugo bile i još uvijek su izopštene iz rodnih pitanja i često ignorisane u ženskom pokretu, ali i u pokretu za prava osoba s invaliditetom. Naša snaga, otpornost i ljubav ne smiju biti umanjene uslijed strahova, neinformisanosti i nespremnosti društva. Mi, žene s invaliditetom, imamo pravo na izbor i samoodređenje, uključujući pravo na partnerske odnose i majčinstvo, iako nam se često spočitava da kao takve ne možemo biti ni partnerke ni majke.
povorka se kretala ulicom Slobode, zatim bulevarom Svetog Petra Cetinskog do mosta Blaža Jovanovića, zatim ulicom Stanka Dragojevića i Bokeškom ulicom do Trga Nezavisnosti. Zbog sve izraženijih klimatskih promjena, Podgorici je neophodan zeleni prsten koji će ujedno građanima pružiti prostor za rekreaciju i boravak u prirodi, kazao je za Adria televiziju predstavnik organizacije Ozelenimo Crnu Goru Vuk Vujisić povodom akcije pošumljavanja. Uz pomoć sugrađana i institucija, akcija pošumljavanja Brda Gorica u Gornjoj Gorici uspješno je realizovana, kazao je Vujisić. Vaše akcije smo zasadili oko 2000 sadnica crnoga bora i nešto oko 800 sadnica autohtonog hrasta. U akciji koju je organizovalo Zelenilo su učestvovali i ljudi iz glavnog grada, predstavnici preduzeća Čistoća, Putevi su također podržali akciju, zaštićena područja Podgorice, određeni broj mještana i osnovna đaci iz osnovne škole Oktojih. Vujisić ističe da je planirano još projekata na ovom lokalitetu. Sljedeća faza što se tiče ovog projekta Brda Mala Gorica ili Lješkopoljska Gorica jeste asfaltiranje samoga puta i dovođenje sistema za navodnjavanje, što će se također napraviti na održivi način, jer planirano je da se isto to navodnjavanje sprovede s pumpama i solarnim panelima i da se u večernjim satima pusti slobodnim padom sistemom kap po kap. Tako da ovo je jedno održivi način sađenja i uskoro će svi građani Podgorice, naročito Donje Gorice i Gornje Gorice i Siti kvarta, moći da uživaju u ovom brdu. Sadnja zelenog prstena je od suštinskog značaja, imajući u vidu da je Podgorica jedan od toplijih gradova Evrope, kao i da su klimatske promjene sve izraženije. Izgradnjom ovog zelenog prstena i što se tiče Malog Brda Gorice i što se tiče Dajbabske gore i preostalih brda u okolini Podgorice, oni moraju napraviti zeleni prsten, a prsten se moraju ojačati duž korita rijeke Morače, kako bi na taj način sve one negativne posljedice samih klimatskih promjena smanjili. A u nastavku Infoplusa pogledajte ostale vijesti i aktualnosti koje su obilježile 8. mart. Sjedinjene Američke Države uložit će žalbu na odluku Višeg suda u Podgorici da Dok Won bude izručen Južnoj Koreji. SAD nastavljaju da traže izručenje Dok Wona u skladu sa relevantnim međunarodnim i bilateralnim sporazumima i crnogorskim zakonom. Sjedinjene Američke Države cijene saradnju crnogorskih vlasti u obezbjeđivanju vladavine prava za sve pojedince, saopštilo je Američko ministarstvo pravde. Viši sud Crne Gore prethodno je odlučio da Dok Won bude izručen Sjedinjenim Američkim Državama, ali je apelacioni sud ukinuo tu odluku. Tematska sjednica vlade Crne Gore, na kojoj će jedina tačka dnevnog reda biti izbor vršioca dužnosti direktora uprave policije, bit će održana u utorak 12. marta. Vlada je 2. marta u večernjim satima na telefonskoj sjednici razriješila Brđanina. Smijenjeni direktor uprave policije Zoran Brđanin kazao je ranije da je odluka vlade o njegovoj smjeni nezakonita i najavio novu tužbu. Ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović pozvao je sve zainteresovane policajce koji ispunjavaju uslove da do 10. marta dostave prijave za vršioca dužnosti direktora uprave policije. Ekonomski analitičar Predrag Drecun saopštio je da ne brine previše zbog posljednjeg zaduženja, budući da je najavljeno da će novac biti iskorišćen za vraćanje dugova i ocijenio je da bi bilo loše da on ide u tekuću potrošnju. Sa druge strane, ekonomski analitičar Davor Dokić smatra da ovo neće biti jedino zaduženje ove godine, te da će faliti sredstava za plate i penzije. Ključno je pitanje da li je budžet dobro projektovan, da li je realna prihodna strana i od toga će zavisiti dalje zaduživanje. U budžetu nema Evrope Sad 2, koja predviđa povećanje plata i penzija i mislim da bi nas to dovelo u lošiji finansijski položaj, ističe Dokić. Raste broj žrtava u izraelskim napadima na pojas Gaze, a humanitarna situacija postaje sve gora. Ne smanjuje se intenzitet borbi na istoku Ukrajine. U nastavku Infoplusa više detalja slijedi sa ratom zahvaćenih područja.
Ukrajinski ministar spoljnih poslova Dmitro Kuleba poručio da Evropa, ako želi da obnovi mir, mora da poveća proizvodnju naoružanja i da zabrani izvoz artiljerijske municije na druge kontinente. Ukrajinske snage primorane su da zbog naleta ruske vojske praktikuju pristup aktivnoj odbrani, što znači da napadaju ruske jedinice u pokretu. Da bi zaustavili rusku navalu, oni se ukopavaju. Zapadno od Avdejevke Ukrajinci kopaju rovove i protivtenkovske rovove. Oni grade identična utvrđenja kakva su Rusi izgradili na svojoj strani fronta prije neuspjele ukrajinske ofanzive prošlog ljeta. Predsjednik Volodimir Zelenski pozvao je na ubrzanje izgradnje i zamolio privatne donatore da se pridruže akciji. Ukrajinski premijer Denis Šmihal rekao je da je za izgradnju barijera izdvojeno 800 miliona dolara. Dodatni problem predstavlja nedostatak municije i opreme, što ne povećava sklonost Ukrajinaca da se sami prijavljuju. Prema ukrajinskim obavještajnim podacima, Rusi svakog mjeseca regrutuju 30.000 novih vojnika. To im pomaže da održe pritisak na ukrajinsku stranu, koja je za 2 godine rata izgubila mnogo iskusnih boraca. Vladimir Putin danas je na Međunarodni dan žena pozdravio žene vojnike koje se bore u Ukrajini. Vazduhoplovstvo oružanih snaga Ukrajine saopštilo je da su ukrajinske snage noćas oborile 33 drona kojima je Rusija napala Ukrajinu. Na meti su bili jug i istok Ukrajine. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski posjetit će danas Tursku i sastati se sa turskim kolegom Recepom Tayyipom Erdoganom, saopšteno je iz turskog predsjedništva. Palestinci u Gazi morali su izdržati intenzivnu kampanju bombardovanja sjevernih dijelova, centralnog područja i grada Khan Yunisa, gdje se još uvijek nalaze štabovi i oklopna vozila izraelske vojske. U Khan Yunisu izraelska vojska okružuje stambene zgrade i provodi masovna hapšenja i agresivne pretrese od zgrade do zgrade u potrazi za borcima Hamasa. U saopštenju koje je objavila izraelska vojska kaže se da su uhapsili gotovo 250 ljudi koje opisuju kao saradnike Hamasa. UN-ova agencija za palestinske izbjeglice izdala je podsjetnik o nevolji palestinskih žena u Gazi na dan žena. U svakom danu rata u prosjeku su ubijene 63 žene. Izraelski vojnici ubili su 15 palestinskih boraca u Khan Yunisu i nekoliko drugih u gradskom području Hamad. Medicinska pomoć za Palestince saopštila je da ispuštanje pomoći iz vazduha, privremene morske luke i slične ideje nije su realna ili trajna rješenja za sprječavanje prijeteće gladi i održavanje života u Gazi, nakon što je Biden najavio plan izgradnje privremenog pristaništa uz obalu Gaze za dostavu pomoći. Izraelski premijer Benjamin Netanyahu je priznao da je Izrael pod sve većom globalnom pažnjom zbog svoje petomjesečne ofanzive na Gazu, međutim rekao je da Izrael neće biti obeshrabren pritiskom i da će nastaviti prema potpunoj pobjedi. Uvaženi gledalci, pratili ste Info Plus. Ostanite dalje s program televizije Adria jer se uključujemo u utakmicu 22. kola Admiral Bet ABA lige između Splita i Mornara. Od 20 sati možete gledati specijalnu emisiju Razgovori sa koleginicom Vanjom Damjanović, a od 20.45 premijernu utakmicu 28. kola italijanske serije A između Napolija i Torina. Pratite nas i na portalu adria.tv. Dragi gledaoci, pratite vremensku prognozu. Danas nas očekuje promjenjivo oblačno vrijeme sa sunčanim intervalima i uglavnom suvo, ili uz rijetku pojavu slabih padavina. Vjetar će biti slab do umjeren promjenjivog smjera. Kada je riječ o temperaturi, jutarnja temperatura vazduha će se kretati u intervalu od -4 do 8, dok će najviša dnevna temperatura biti od 4 do 17 stepeni. U Podgorici će biti promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Vjetar će biti slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 5, najviša dnevna oko 15 stepeni. Ostanite uz kanal Adria televizije. Do gledanja!